U susret prazniku svetog proroka Ilije. Sveti prorok Ilija drugi je preteča. To jest, doći će na zemlju pred drugi dolazak Gospoda Hrista da svedoči za njega istinitog Boga. Tada će se on pojaviti ne samo telom, nego i obučen u vreću i svedočit će Gospoda Hrista. Iz njegovih usta, veli se u Svetom pismu, ogan će da bije. Biće mu data vlast od Boga da zemlju udari svakom mukom, da ljude trgne, da ljude osvesti, da ljude privede pokajanju pred istinitim Bogom. To će biti pred drugi dolazak Gospoda Hrista. Sveti Justin Ćelijski. Bogovidac, čudotvorac, revnitelj vere Božije, sveti Ilija, bi rodom od plemena Aronova iz grada Tesvita, zbog čega je prozvat Tesvićanin. Kad se Ilija rodi, otac njegov Savah vide angele Božije oko deteta kako ognjem dete povijaju i plamen mu daju da jede. To bi predznamenje Ilijinog plamenog karaktera i njegove bogodane sile ognjene. Svu mladost svoju proveo je u bogomislju i molitvi, povlačeći se često u pustinju, da u tišini razmišlja i moli se. U to vreme carstvo jevrejsko beše razdeljeno na dva nejednaka dela, i to carstvo judino obuhvatajući samo dva plemena, judino i Venjaminovo, sa prestonicom u Jerusalimu, i carstvo Izraeljevo obuhvatajući ostalih 10 plemena sa prestonicom u Samariji. Prvim carstvom vladahu potomci Solomonovi, a u drugim potomci Jeroboama, sluge Solomonova. Najveći sukob imaše prorok Ilija sa izraelskim carem Ahavom i njegovom opakom ženom Jezabeljom, jer ovi su se klanjali idolima i odvraćahu narod da služi Bogu jedinome i živome. Pritom, još Jezabelja, kao Sirijanka, nagovori muža te podiže hram sirijskome bogu Valu i odredi mnoge svešnike na službu tome lažnom bogu. Velikim čudesima Ilija dokaza silu i vlast Božiju. On zatvori nebo, te ne bi kiše 3 godine i 6 meseci, zatim spusti oganj s neba i zapali žrtvu Bogu svome, dok žečevi valovi to ne moguše učiniti, zatim svede kišu s neba molitvom svojom. Čudesno umnoži brašno i ulje u kući udovice u Serepti i vaskrse joj umrlog sina. Proreče Ahavu da će mu psi krv lizati i Jezabelji da će psi izjesti, što se i dogodi. I druga mnoga čudesa učini i događaje proreče. Na Horivu razgovaraše s Bogom i ču glas Božiji u tihom svetlom povetarcu. Pred smrt uze Jeliseja i odredi ga za naslednika u proročkom zvanju. Svojim ogrtačem presječe vodu u Jordanu i najzad
bi uzet na nebo u ognjenim kolima sa ognjenim konjima. Na Taboru javio se zajedno s Mojsejem, Gospodu našem Isusu Hristu. Pred kraj sveta opet će se Ilija javiti da suzbije silu Antihristovu. Otkrovenje 11. glava. Ognjeni čoveče, proroče Ilija, što na zemlji sjajem nebeskim prosija i molitvom svojom Gospodu ugodi, ta zatvara nebo, s neba oganj svodi, sve pomoću Božije desnice prejake. Ti karaše ljude zbog vere im mlake, ti revnova silno za Boga živoga, pa te crkva slavi ko proroka svoga. Car te ne ustraši, carica još manje, Gospod Bog je tvoj car i tvoje imanje. Nit u jelu brinu, niti o pijenju. Ti sav predan beše Božjem proviđenju. Bez straha od nikog, ti strah beše svima. Ko lav silni, što je strah malim mišima. Ti revnova silno za Boga živoga. Pa te crkva slavi ko proroka svoga. Proslavi te Gospod kao malo koga, jer i ti proslavi Gospoda živoga. Oganj Bog ti posla da upališ žrtve. Silu on ti dade da vaskršneš mrtve. Dela tvoja moćna sav svet zadiviše, proročanstva tvoja sva se ispuniše. Ti dušom i telom beše živ i ceo, zato smrt nemaše u tebi udeo. Proroče ognjeni i duhom i telom, slava, kličemo ti sa dušom veselom.